pitanje, to je pitanje koje postavlja poslanik Ervin Ibrahimović. Izvolite, poslaniče. Zahvaljujem. Poštovani potpredsjedniče sa saradnicima, uvaženi predsjedniče vlade sa saradnicima, poštovane kolegnici i kolege poslanice, poštovani građani, draga dijaspora. Na osnovu člana 187 poslovnika Skupštine Crne Gore postavio sam pitanje predsjedniku vlade gospodinu Dušku Markoviću. Poštovani predsjedniče vlade, šta Crna Gora planira da preuzme u pravcu ukidanje obaveze sklapanja graničnog ugovora za motorna vozila za građane Kosova i Crne Gore. Kao što znamo, građani Crne Gore sa crnogorskim registarskim oznakama kada putuju na Kosovo moraju platiti granično osiguranje, odnosno moraju platiti taksu. Te takse se izdaju najmanje na 15 dana, iako građani planiraju da ostanu u kraćem periodu. Znamo da Kosovo nije članica Biroa zelenog kartona i to je razlog zašto građani Kosova nemaju zelene kartone za svoje vozila. I ova taksa je u stvari reciprocitet, odnosno toga. Jer nije one države koje nisu potpisali sporazum sa Kosovom moraju platiti putne takse. Izuzetak je svakako Albanija. Ove takse su ipak veliki teret za budžet građana Crne Gore, posebno za građana sjevera naše države. Navest ću samo primjer od nekih. Znači, za putničko vozilo koje je registrovano u Crnoj Gori, građani Crne Gore moraju platiti na granici Kosova taksu za 15 dana od 15 eura. Ili, na primjer, za godinu dana moraju platiti za to putničko vozilo taksu od 205 eura. Ili, na primjer, kamion koji ima više od jednu tonu za 15 dana mora platiti taksu od 138 eura, a za godinu čak 1278 eura. Svakako u ovom pravcu da su bilateralni odnosi Crne Gore i Kosova dobri i da treba to koristiti u unapređenju ekonomske saradnje. Sigurno možemo reći da je ova taksa jedna od barijera u tom pravcu i da bi ukidanje ove takse sigurno intenziviralo komunikaciju građana Crne Gore sa Kosovo i obratno. Šta još tu treba reći? Znamo, prije svega treba reći da bi vlada Crne Gore trebala u što kraćem periodu sa vladom Kosova ukinuti tu taksu iz razloga da se postiče ta komunikacija građana Crne Gore i Kosova. Ono što svakako karakteriše obje države je to evropska perspektiva. Ako znamo da Evropska unija se temelji na slobodi kretanja ljudi, robe, kapitala, mislim da bi ukidanje ove takse svakako posticalo kretanje robe, ljudi, kapitala, a samim tim i uputila povezanost ljudi dvije države, intenzivirala saradnju. Odgovor očekujem i u pisanoj formi. Zahvaljujem. Reč ima predsjednik vlade. Poštovani poslaniče, zadovoljstvo mi je kada u parlamentu i naravno na svim relevantnim adresama razgovaramo o pitanjima koja opterećuju naše građane, pa i ovo. A posebno ako smo u situaciji da pronalazimo modele za njihovo efikasno prevazilaženje. Sa pažnjom sam saslušao vaše obrazloženje i saglasan sam da je dobre političke odnose Crne Gore i Kosova potrebno iskoristiti u cilju napređenja i ekonomske saradnje. U konkretnom slučaju i povodom sagledavanja mogućnosti ukidanja obaveze sklapanja graničnog osiguranja za motorna vozila. Dozvolite da prije svega istaknem da je od 1. januara 2012. godine Crna Gora punopravna članica sistema zelene karte koji obuhvata sve zemlje koje teritorijalno pripadaju Evropi, čak i određeni broj zemalja sa drugih kontinenta kao što su Izrael, Iran, Turska, Maroko i Tunis. Kroz ovaj sistem našim građanima olakšan je međunarodni protok motornih vozila bez plaćanja pojedinačnog graničnog osiguranja u svakoj od zemalja članica tog sistema. Kako Republika Kosovo nije članica pomenutog sistema i ne priznaje zelenu kartu kao dokaz o postojanju osiguranja, kao garancija za plaćanje šteta primenjuje se granično osiguranje koje plaćaju crnogorski državljani prilikom ulaska na Kosovo, kao i kosovski državljani prilikom ulaska u Crnu Goru. Bez zaključenja ugovora o ovom osiguranju, ukupan iznos štete, koja nekada iznosi i više desetina hiljada eura, snosilo bi samo lice koje je štetu pričinilo, što bi za građane predstavljalo ogromno opterećenje koje višestruko prevazilazi visinu godišnjih premija o kojima ste govorili.
Što se tiče konkretnog odgovora na vaše pitanje, koristim priliku da i vas i građane obavijestim da smo, prepoznavajući važnost ovog pitanja i uz punu spremnost da pronađemo rešenje, u više navrata razgovarali na ovu temu sa predstavnicima vlasti Kosova na visokom nivou. Poslednji put prije dva dana, tačnije 28. maja, tokom posjete ministra saobraćaja i pomorstva Osmana Nurkovića Republici Kosovo. Prema informacijama koje su mi dostavljene, tom prilikom postignuta je saglasnost sa ministrom infrastrukture Republike Kosovo da se problem naplate graničnog osiguranja autoodgovornosti prevaziđe. S tim u vezi, ministar saobraćaja i pomorstva je već juče uz moju saglasnost uputio inicijativu za pronalaženje modela za prevazilaženje ovog problema Ministarstvu financija, koje je posredstvom Agencije za nadzor osiguranja reguliše pitanja iz ove oblasti. Istovremeno zatražio sam i od Ministarstva vanjskih poslova da se uključuju u rešavanje ovog pitanja, te da se u saradnji sa nadležnim institucijama Republike Kosovo u optimalnom roku predloži odgovarajući model. Uvaženi poslaniče, u periodu za nama pokazali smo da rešavanju svih osjetljivih pitanja moramo pristupiti sa razumijevanjem i kroz dijalog. Primjer za to jesu upravo aktivnosti koje su prethodile ratifikaciji sporazuma o demarkaciji sa Republikom Kosovo, čime smo pokazali našim partnerima kako se u regionalnim, tako i u međunarodnim okvirima rešavaju otvorena pitanja zrelo i bez posredovanja. Dakle, dijeleći zajedničke vrijednosti na planu evropske i euroatlantske perspektive, nastojaćemo da i u narednom periodu kroz aktivno učešće u regionalnim inicijativama jačamo pojedinačne odnose sa susjedima i ostalim zemljama Zapadnog Balkana, sve to radi posticanja razvoja, saradnje i bolje komfora za naše građane. U tom duhu posebno sam uvjeren da ćemo uspjeti u prevazilaženju svih prepreka koje našim građanima susjednih država, našim građanima susjednih država otežavaju ili onemogućavaju privrednu i drugu saradnju. Želim da vam kažem i da svaku priliku i svaki susret sa premijerom Kosova koristim da otvorim i ovo pitanje. Ovo je zaista ozbiljan teret i za građane i za privrednike iz Crne Gore, posebno u pograničnom dijelu, ne ugrožava ih samo financijski, nego ih ne čini ni konkurentnim na tržištu i zaista se nadam da ćemo u najskorije vrijeme naći rešenje za ovaj problem, a o nekim modelima smo već konkretno razgovarali. Hvala vam. Hvala na komentarima, poslanik Ibrahimović. Izvolite. Uvaženi predsjedniče vlade, zahvaljujem na odgovoru. Odgovore koji će sigurno obradovati ne samo građane sa sjevera naše države, nego i cijele Crne Gore, a svakako i građane Kosova. Ono što smo svjesni da su tradicionalno građani sjeverne opštine naše države upućeni na Kosovo. Podsjetit ću, krenimo od studenata, mnogobrojni prijateljski i rodbinski veza u oba pravca, potrošači, trgovci, zašto ne reći turisti i oni koji putuju put pravac Makedonije, Grčke koriste Kosovo. Svakako da ove takse, razumijem specifičnu trenutnu situaciju Kosova, ali ove takse najviše pogađaju najsiromašniji sloj našeg i srednji sloj našeg društva. Kao što ste i rekli, naši privrednici gube konkurentnost u odnosu na Makedoniju, Srbiju ili Albaniju. Podsjetit ću samo jedan od primjera. Naša transportna društva koja imaju godišnje možda 100 i više vožnji ili do 500, ima dosta firmi koji imaju 500 vožnji prema Kosovu. Oni plaćanjem ovih taksi gube i nekoliko desetina hiljada eura i kao što ste i rekli, ne mogu biti konkurentni državama, transportnim društvima iz Makedonije, Srbije i Albanije. Ono svakako što treba i podsjetiti da, kao što ste rekli, sa zadnjeg nedavnog samita u Sofiji, gdje su poslate ohrabrujuće poruke i između ostalog smo imali zaključke stimulacija radi regionalnog povezivanja kroz projekte od nekoliko stotina miliona eura i otvaranja regionalne ekonomske zone. Sve je to u cilju bolji dobrosusjedski i regionalno povezivanje. Mišljena sam da svakako i uz vašu volju da ovaj problem riješi našim građanima, mislim da treba kao dvije države
pokazati evropsku posvećenost i prije ovih projekata ukinuti ovu taksu kako bi ojačali tu komunikaciju između dvije države i samim tim intenzivirali regionalnu saradnju. Zahvaljujem. Na komentarima predsjednik vlade, izvolite. U vašem komentaru postavili ste me na još jednu važnu temu koja je povezana sa ovim pitanjima, koja se tiče lakšeg, jednostavnije protoka i ljudi, i roba, posebno kvalitetnije ekonomske saradnje. Naši granični prelazi u regionu su u stvari barijera i za kretanje ljudi i za kvalitetnu ekonomsku saradnju, na taj način i bolje pozicije svake države pojedinačno kada je u pitanju ekonomija. Naši granični prelazi su zagušeni ozbiljnim nametima, finansijskim nametima, ali i administrativnim zagušenjima, odnosno procedurama i naravno lošom infrastrukturom, putnom i svakom drugom. To značajno ugrožava naše ekonomije i ograničava i smanjuje prostor za ubrzani razvoj. Crna Gora dosledno poštuje obaveze koje je preuzela u okviru Berlinskog procesa, posebno nakon samita u Trstu kada smo usvojili akcioni plan koji ima za cilj obezbeđivanje kvalitetnijeg regionalnog povezivanja i eliminacije administrativnih barijera u okviru CEFTA aranžmana. I mi smo i u ovom parlamentu ratifikovali CEFTA protokol 6 i već smo pripremili i CEFTA protokol 7, ali druge zemlje to sporije rade, druge to zemlje sporije rade od nas. Mi negdje na graničnim prelazima, odnosno naša privreda, naši poslodavci na graničnim prelazima na godišnjem nivou gube 1% GDP-a cijelog regiona, otprilike između 800 i milijardu eura. Toliko koštaju administrativne i svake druge takse naše privrednike za jednu godinu. Na našim graničnim prelazima se godišnje čeka pojedinci, građani, a istovremeno i privreda oko 28 miliona sati. Pretvorite to u novac. Dakle, u jednoj takvoj atmosferi je zaista divno čudo da uopšte imamo bilo kakav razvoj, a posebno rast. Tako da su ovo stvari koje moramo da rešavamo u najkraćem mogućem roku. Ovo je samo jedno od pitanja. Ovo pitanje su riješili na određeni način Kosovo i Makedonija po modelu koje mi razgovaramo, ali države onda moraju da preuzmu, odnosno osiguravajuća društva ne smiju da propadnu ako države ne preuzmu odgovornost pravovremenog uplaćivanja sredstava osiguravajućim društvima po osnovu štete koja nastaje u saobraćaju. Makedonija je imala ozbiljne probleme zbog toga što Kosovo nije bilo odgovorno u tom smislu. Dakle, mi želimo da promovišemo čist, jasan model, koristan za privrednike, koristan za građane, ali i da ne dovede državu u probleme kroz implementaciju tog modela. Hvala vam.